Međimurske vode javni su isporučitelj vodnih usluga na području Međimurske županije. Po efikasnosti u upravljanju gubicima vode smo u samom svjetskom vrhu, što je rezultat naših aktivnih nastojanja u postizanju digitalne transformacije. U Međimurskim vodama čvrsto vjerujemo u važnost zaštite voda i okoliša, kao i zaštite zdravlja i sigurnosti ljudi. Iz tog razloga širenje i održavanje suvremenih sustava odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda za nas je neophodno. Kompanija Schneider Electric naš je partner u digitalnoj transformaciji. Prema našim specifičnim zahtjevima pružaju nam kompletna digitalna rješenja od efikasnog nadzora i analitike do uvida u nastale kvarove, ali i njihovu prevenciju. Uvođenjem otvorene IoT platforme EcoStruxure povećali smo našu operativnu učinkovitost te smo ujedno olakšali sva daljnja proširenja sustava. Naša nova digitalna platforma integrirana je s naprednim Aveva sustavom čiju je integraciju proveo Schneider Electric u suradnji s Duplikom, certificiranim Aveva partnerom. Kroz implementaciju digitaliziranog sustava centralizirali smo nadzorno-upravljačke sustave od opskrbe, odvodnje te pročišćavanja otpadnih voda. Ovakav moderniziran i pametan sustav rezultirao je smanjenjem operativnih troškova, ali i smanjenjem gubitaka vode. Sada sve objekte pratimo u realnom vremenu, a naši operateri mogu brzo provesti analizu vodoopskrbne mreže te pravovremeno detektirati i prevenirati kvarove te osigurati kontinuitet isporuke. Zahvaljujući suradnji s kompanijom Schneider Electric, možemo reći da smo postigli željenu efikasnost, a naše poslovanje je još zelenije i održivije.